Profesor dr. Marko Bumbaširević je specijalista ortopedske hirurgije i traumatologije. Svojim neverovatnim umećem uspeva da pomogne unesrećenima i spoji otkinute ekstremitete. Doktorirao je na Medicinskom fakultetu Univerziteta u Beogradu 1994. godine. Redovan je profesor na katedri hirurgije Medicinskog fakulteta. Od 2001. do 2014. bio je direktor klinike za ortopedsku hirurgiju i traumatologiju Kliničkog centra Srbije. Danas je šef katedre za rekonstruktivnu hirurgiju i mikrohirurgiju. Objavio je oko 400 publikacija u časopisima sa recenzijom, preko 150 indeksiranih u Medlineu i ima preko 2000 citata. Objavio je više međunarodnih udžbenika i nacionalnih monografija. Član je Srpske akademije nauka i umetnosti Krunskog saveta dinastije Karađorđević. Nosilac je medalje čovekoljublja Savezne Republike Jugoslavije, zlatne medalje za zasluge u medicini Republike Srbije i ordena Krsta milosrđa Republike Srpske. Bio je predsjednik Kongresa Evropske federacije Udruženja za mikrohirurgiju održanog u Beogradu. Predsjednik je Komiteta za registraciju medicinskih proizvoda Agencije za lekove i medicinska sredstva Republike Srbije. Aktivno učestvuje u radu više sportskih organizacija i klubova.